Od danas možete surađivati u Wakeletu na još jedan način. Pozivom nekoga u svoju Wakelet kolekciju putem njegovog maila ili korisničkog imena u Wakeletu možete ga učiniti administratorom. Može ih biti koliko god želite. Time im dajete ovlasti koje imate i vi. Oni mogu sve dodavati, brisati, mijenjati. Svi ostali su samo suradnici čije djelovanje možete u realnom vremenu vidjeti u donjem ljevom uglu. Dakle, administrator ima sve ovlasti kakve imate i vi, dok svi ostali suradnici mogu samo mijenjati svoje sadržaje. Ostale ne mogu dirati.